Poskupljenje uglja za više od 30% koji koristi Dobojska toplana uslovilo je da se pristupi nepopularnoj mjeri poskupljenju cijene grijanja. Ova odluka našla se pred odbornicima na 15. redovnoj sjednici Skupštine grada. Sve poskupljuje. Osnovni energenti su poskupili i stalno rastu i cijene rastu. Sad druga je stvar, da li treba da rastu i plate? Pa trebaju, sasvim je normalno, sasvim bi trebalo biti prirodno i na u određenim preduzećima, u određenim firmama i rastu i određeni privatna preduzeća i isplaćuju nadoknade zbog novonastale situacije itd. Odbornik SP-a koji je glasao protiv poručuje da razumije razloge zbog kojih je došlo do poskupljenja, međutim smatra da postoji jeftiniji način transporta uglja do pogona toplane. Dobro, stvarno nema dobro grijanje, znači evo da moram pohvaliti kad je to stvarno tako, znači i koristimo ekološki ugalj iz stanara, lignit koji najmanje zagađuje itd. Znači to je stvarno dobro. I to je bilo i prije i sad je dobro i evo to s pohvale moje, znači. Dobro bilo i da taj ugalj dolazi vozom u toplanu, pošto imamo prug skroz do kruga toplane. Po novoj cijeni, grijanje po kvadratnom metru za domaćinstva iznosit će 3,62, za privredu 4,82 konvertibilne marke sa PDV-om. Mi pravimo kalkulacije, uračunavamo sve troškove, znači došlo je do poskupljenja kako samog uglja, tako i svih neophodnih remonta, pogotovo znači kad je u pitanju željezo i sve gorivo. Prije odbornika o svim ovim nepopularnim mjerama diskutovali su članovi Gradskog savjeta za zaštitu potrošača. Osim grijanja koje je poskupilo za 30%, došlo i do poskupljenja vode za 10%. Verujem da je ekonomski opravdano ili ne, ne ulazim sad u ovom momentu ja u računicu jer ne osjećam se dovoljno kompetentnom jer ne znam koje sve probleme imaju pošto nisam vidjela obrazloženje, ali ono što je novina, uvodi se jedna naknada od 3,5 maraka, znači pored 10% dobijamo namet od 3,5 marke po domaćinstvu, znači nije po članu ili po potrošnji. Na dnevnom redu ove 15. sjednice Dobojskog parlamenta našlo se ukupno 28 tačaka. Među njima i usvajanje rebalansa budžeta za ovu godinu, kao i usvajanje nacrta odluke o usvajanju budžeta za narednu godinu u iznosu većem od 56 miliona konvertibilnih maraka.